Zlatko Đerlić iz Užičkog sela Buar vratio se iz Francuske da bi oživeo dedovinu. Posadio je 50.000 sadnica maline, investirao sistem za navodnjavanje, a trenutno priprema teren za protivgradnu mrežu. Na površini od oko 3,5 hektara Zlatko Đerlić je 2015. godine posadio 50.000 sadnica maline. Trenutno montira betonske stubove za protivgradnu mrežu i očekuje da će kompletan protivgradni sistem biti urađen za iduću sezonu. Ono što mu je sada najpotrebnije je završetak sistema za navodnjavanje. Za ovaj posao angažovao je firmu Skala Green i, kako on kaže, sve je išlo po planu. Sve to ide, funkcioniše. Ova parcela primjer nije završena, ali vidjet ćete posle jednu koja je gdje su creva uzdignuta nekih 25-30 iznad zemlje i sve to funkcioniše kaplje. Znači odavde iz objekta navodnjavam tamo ispod kuće da ima sigurno nekih 700-800 metara, možda ne 700, ali 600-700 sigurno ima udaljeno od objekta. Nikola iz preduzeća Skala Green ističe da su već u ovom kraju montirali sistem za navodnjavanje. Ima sistema ovdje u Korini koji su izgrađeni 2003. 4. 5. godine koji dan danas rade kao prvog dana. To nam je glavna preporuka za naš rad i jednostavno zadovoljstvo naših kupaca omogućava nam dugotrajnost na terenu. Inače, Zlatko Đerlić u Francuskoj živi od 1994. godine i fudbalski je menadžer. Dedovina mu je ostala u lepoj uspomeni pa je to hteo ponovo da oživi. Deda je nasledio, da kažem, od svojeg oca nekih 1,7 hektara dokupio i još 5,5, imamo 7 hektara. Sve skupa, možda zemlja oko 3,5-4 hektara njiva, a oko možda 3 hektara šume. I onda mi je to malo došlo da oživim, jer sam pred 20 godina radio sa njim ovdje i došla mi je neka želja, je pojavila se da to oživim malo, da sredim, da, mislim, više ima tu malo i emocija, ali normalno ima i, da kažem, gledamo na neku budućnost, na neku zaradu. Đerlić planira da izvozi malinu u Francusku, a najavljuje i izgradnju hladnjače sljedeće godine.